Uspešno je završena biciklijada u okviru koje je ove godine prvi put održana i mini biciklijada za najmlađe. Cilj je da deca zavole sport i da se uključuju u sportske aktivnosti i događaje, tako da svaka manifestacija u fokus stavlja decu i promociju zdravih stilova života. Vranjsko sportsko leto se nastavlja, a organizacioni odbor već priprema narednu manifestaciju. Već 3. i 4. će biti u trajanju od 2 dana igre bez granice, letnje igre na vodi. I tu smo prošle godine imali 8 ekipa, ove godine već mislim da su se te skoro sve ekipe prijavile, koliko su me ovi organizatori koji vode letnje igre na vodi. Mi za svaku aktivnost, to ponavljam, da imamo organizacioni odbor gde se do detalja razrađuje svaki program i pamti se otprilike ono što može da se na neki način da bude kvalitetnije, da se doradi, tako da svaki godine bude to bogatije na neki način i lepši taj program. Ove godine da uvek je u prethodne 2-3 godine smo to radili u trajanju od 1 dana. Mislim da nema potrebe. Dobro je da omladinci, odnosno sportisti i rekreativci naši koji odluče da se takmičenja na bazenu da dođu. Jednostavno imamo i probna, 2-3 dana mi odredimo, dogovorimo se sa ljudima koji vode bazen, to je ispred Jumka koji drži taj bazen i na neki način u njihovom je vlasništvu, mi se sa njima dogovorimo, 2-3 dana obezbedimo da može svako da proba, da dođe, da se malo družimo, da vide o kakvim se igricama radi, tako da budemo spremni kada dođe to takmičenje. I ove godine ćemo napraviti, mislim da je to zanimljivije, imate pravo na popravni. Prvi dan je onako takmičenje za sve ekipe i 4 ekipe koje budu najbolje, one će direktno ići kasnije u finale, to je sledeći dan. I onda od tih 4 ekipa ide to takmičenje i svaka će od njih, dogovorili smo da i 4. ekipa, eto to vam onako ekskluzivno otkrivamo, da će i ta 4. ekipa dobiti neku nagradu, da ne svaka ekipa koja pređe taj prvi deo kvalifikacija, u drugom danu će imati i za njih nagrade i pozivamo sve naše sugrađane, sve sportiste, sve rekreativce da nam se pridruže i na neki način u ovim toplim danima da uživamo na bazenu i da se družimo, a na kraju neka najbolji pobedi. Prijava ekipa je u toku i trajaće do 26. jula. Na takmičenje se mogu prijaviti učesnici stariji od 15 godina, a svaka ekipa treba da ima 5 članova, od čega minimum 1 devojku u timu. Ekipa koja pobedi dobit će 50.000 dinara, drugoplasirana 30, trećeplasirana 20 i 4. ekipa koja se bori u finalu 10.000 dinara. Do kraja Vranjskog sportskog leta očekuje nas još dosta sportskih događaja. Nadam se da ćemo i sa svim drugim manifestacijama koje radimo na neki način pokrenuti naše sugrađane, eto da u ovim letnjim danima kad su pauze, kad se na neki način sva nam se deca vrate sa fakulteta, pun je grad, da imaju te neke sportske sadržaje, da se ljudi međusobno druže, da budu aktivni, da se dešava nešto i u tome, kažem, svake godine obogaćujemo taj program. Prošle godine je bilo 10 aktivnosti, da ove godine će biti oko 16. Ovogodišnja manifestacija Vranjsko sportsko leto, kao i prethodne, realizuje se pod pokroviteljstvom grada Vranja.